a od njih 5 čak 3 se nalaze u Evropi. Pančeci dobro znaju koje su države manje od njihovog grada. San Marino, Vatikan. San Marino, šta ja znam koja. I tamo vratno u Pacifiku neki. U južnom delu Pacifika nalazi se ostrvska država Tuvalu, površine samo 26 km kvadratnih i čine je 9 koralnih ostrava u nizu. Najviša tačka Tuvalua nalazi se na 5 metara nadmorske visine, a zbog rasta nivoa vode do kraja 21. veka mogao bi da bude potopljen i da zauvek nestane. Infrastruktura na ostrvu nije preterano razvijena, pa tako Tuvalu posjeduje 8 km puta i tek jednu bolnicu. Oko 10.000 stanovnika uglavnom se bavi voćarstvom i ribolovom, a 10% što njih radi na susednom ostravu Nauru. A to je najmanja ostravska država na svetu. Zauzima površinu od 21 km kvadratnog. Nalazi se istočno od Australije i jedina je zemlja sveta koja nema zvaničnu prestonicu, a čak 90% stanovništva radi u državnoj službi. Nauru je poznati kao zemlja sa najvećim procentom gojaznih osoba i zbog toga veliki broj ljudi boluje od dijabetesa tipa 2. Smeštena na Francuskoj rivijeri na samo 2 km kvadratna, Monako je država sa najvećim brojem milionera i milijardera po glavi stanovnika na svetu. Jedna neobičnost u vezi sa ovom zemljom na jugu Francuske glasi da većina stanovništva i nije rođena u Monaku. Kockarnice i najskuplje jahte koje su baš tu ukotljene, što je prava meka za bogate pripadnike svetskog jet seta, odaju sliku luksuza i glamura. Čuvena je i po trci Formule 1 na gradskim ulicama. Sa oko 36.000 stanovnika, Monako je najgušće naseljena zemlja na planeti. Gradska opština valjda oko 90.000, a sa selima valjda 120.000 stanovnika, ne znam tačno. A Vatikan zvanično ne posjeduje ni jednog stanovnika, pa prihod dolazi od dobrovoljnih donacija od preko milijardu pripadnika Rimokatoličke crkve. Celom svojom površinom od 0,44 km kvadratna nalazi se u Rimu i sedište Katoličke crkve. Iako se ovde nalazi najveća crkva na svetu, odnosno Bazilika Svetog Petra, Vatikan je toliko mali da ne posjeduje ni jednu zasebnu adresu. Okružena kompletno Italijom u blizini Jadranske obale na površini od 61 km kvadratnog nalazi se i država čije zvanično ime najuzvišenija Republika San Marino. Osnovana je još početkom 4. veka naše ere, što je čini najstarijom republikom na svetu. Osnovni moto San Marina jeste sloboda, što dovoljno govori o njegovom istorijskom putu, a priča se da kada je Napoleon krenuo u osvajanja, poštedeo San Marino jer je po njemu bio ideal jedne države. Zahvaljujući turizmu, stanovnici San Marina, kojih ima oko 30.000, su među najbogatijima u Evropi, a stopa nezaposlenosti je među najnižima na svetu.